أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilosnom vladaru, sudnjeg dana, kog uzvišenje Allah s.w.t. uputi, taj će biti srećen oba svijeta, kog uzvišenje Allah s.w.t. ostavi da luta, njemu nema spasa, nema mu sreće. Ni na ovome, ni na onome svijetu, pa molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi, da nas učini srećni. Amin, ya rabbel alemin. Nastavljamo dalje sa tefsirom sure Bekare. Prošli put smo mislili da ćemo završiti makar pola stranice, međutim odužilo se nešto, ne znam ko se to oduži, pa samo jedan ajet. Vidjet ćemo noćas da li će da se oduži ili neće, uglavnom nije do mene. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. I mi smo vas tako učinili da budete ummet sredine, da poslanik, odnosno vi, da budete svjedoci protiv drugih, a poslanik da bude svjedok protiv vas. Ovo je prvi dio ajeta, bolan dio ajeta, posebno što ćete čuti da će poslanik biti svjedok protiv nas. Kažu uzvišnji Allah s.w.t. وَكَذَلِكَ i tako smo vas učinili. Kažu sami učinjaci, ovo je trenutak gdje uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala nekad hoće da spomene svoje blagodati ljudima, da bi se ljudi opametili. Dali smo vam, učinili smo vam, evo sad smo vas učinili da budete ummet sredine. وَكَذَلِكَ, šta znači? Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala želi da nam spomene nekad svoje blagodati. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. To je jedna velika blagodat. Mi smo vas, o ljudi, učinili da budete srednjim ummetom. Da budete ummetom sredine. Kažu ovdje, ovo prevodi se srednji ummet kao sredina, a u stvari to je učinili smo vas da budete najbolji ummet. Ovo wasat kod Arapa se prevodi nešto kao najbolje. Kažu, šta je to još wasat? Kaže, to je adl, to je pravda. Da budete pravedni u svemu što vam je propisano. Pa onda se spominje ta pravda u smislu akaida ili vjerovanja. Vi znate da su drugi zalutali, a ovi koji su adel, koji su pravedni, ostali su na svom ispravnom vjerovanju i nisu promijenili svoje vjerovanje. Tu smo sredina. Sredina, ono što je najbolje u svemu. Pa se spominje da smo sredina u fiku također, znači sredina u akaidu, u ispravnom vjerovanju, sredina u fiku. Kažu, šta je to sredina u fiku ili sredina u propisima? Jeste, čuli ste sigurno, kaže, kod kršćana čovjek može da oženi samo jednu jedinu ženu i ne može ni slučajno više. Kod Jevreja nema ograničenja, nego radi kako hoćeš i šta hoćeš. Kod muslimana sredina, znači Allah subhanahu wa ta'ala je dao da može četiri, kaže, opet ima neka sredina. U ahlaku, vi ste najbolji narod koji se ikad pojavio. Vi ste to što uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala spominje, sredina u svemu. Hadis Allahovog poslanika stoji koji ukazuje da je ova vjera sredina i da je ova vjera u svemu samo ono što može insan da podnese. Ne traži Allah subhanahu wa ta'ala od nas, mi smo s početka, ako se sjećate, spominjali kakva je njihova jevrejska ili teoba kod Jevreja, koja je bila teška, da je Allah subhanahu wa ta'ala tražio od njih da se poubijaju međusobno, da bi im Allah oprostio grijehe. Pa smo rekli, napravili bi dva tabora, jedan s jedne strane, drugi s druge strane, uzeli bi sablje. Pa sad gledaju se, zamislivo, gledaju se očevi na jednu stranu, sinovi na drugu, amidže, dajidže, izmiješano sve, i kaže, sablju drži svako i treba da poleti na drugu stranu da bije drugoga. Pa nisu mogli to da urade, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala poslao tminu. Umjesto dana pretvorila se tmina, da se ne vidi kog udara. Pa su morali da se tuku, da se biju, dok Allah nije podigao tminu. U jednoj predaji stoji da su međusobno poubijali se, 70.000 je bilo mrtvija. 70.000, zbog čega? Da bi im Allah oprostio što su uzeli da obožavaju tele, da bi im Allah oprostio što su počeli da rade stvari koje nisu radili. Kod nas, ummet sredine, šta? Gospodaru, vraćam ti se, oprosti mi. Gospodaru, evo, počineo sam taj grije, gospodaru, nikom nisam javio, stid me od toga grija, gospodaru, oprosti mi. Iskrena teoba, je Allah subhanahu wa ta'ala briše grije. Velika, velika blagodat. Hadis koji ukazuje da smo srednji ummet, došla je skupina kod Allahovog poslanika da ga pita neke stvari, pa nisu našli Allahovog poslanika, našli su njegovu ženu Aishu, pa su počeli da je ispituju.
O Aisha, kako to živi Allahov poslanik? Pa im ona kaže, Allahov poslanik je živi Kur'an koji hoda. Kako živi Kur'an koji hoda? Šta je to? Kaže, sve ono što je našao u Kur'anu sproveo je. Ono što je naređeno bilo, ono što je zabranjeno, klonio se. I gledaš njegove postupke, ahlak i sve ostalo, ukazuje da je isto kao Kur'an. Gledaš poslanika, znaš da je to sve iz Kur'ana, ne može biti nešto suprotno Kur'anu. I onda počeše ljudi sami sebi da otežavaju. Jedan kaže, ja od sad postim svaki dan. Drugi kaže, ja od sad klanjam po cijelu noć, više za mene nema spavanja. Treći kaže, ja više neću da se, odnosno nemam više sa ženama, ništa ne prilazim ženama. Ima u drugom hadisu predaje da je jedan od njih rekao, ja više neću da jede meso, završeno. To je naša blagodat, najveća u tom vremenu koju smo imali. Molim Allah da nam sačuva blagodati, mi danas imamo preterano mesa. U to vrijeme, pazite, nije imalo mesa. Kaže, u kući Allahov poslanika podložilo bi se na 40 dana da se nešto pojede kuhano, da se ispeče meso, da se nešto... Mi danas toliko blagodati imamo, a ne zahvaljujemo. Mi danas živimo bolje nego kraljevi što neka živjeli. Nema insana koji nema, znači, ono faktički da kažem što mu treba, odnosno mnogo više nego što treba. Udobne jahalice. Kraljevi nisu imali klime na svojim jahalicama, nego opet morao neko da ga palaha sa onim da ga puha. Nisu imali u svojim sobama klime, nisu imali grijanje neki u svojim sobama, nisu imali... Kaže, mi danas imamo sve to. Imaš hladnu vodu kad hoćeš, imaš toplu vodu kad hoćeš. To je tat koji je imao te blagodati hladnu vodu, toplu vodu, da mu se malo raslađuje, kaže, to tamo gdje živi, on je bio kralj. To su imali samo kraljevi. Mi danas sve imamo i jedemo i pijemo, više nego što su oni i jeli i pili razno raznog voća. Pazite, nekad se Mekka spominjala, i dan danas je Mekka izdvojena od svega toga. Po blagodatima, kaže Allahu dragi, Ibrahim le sam uči dovu za Meku, obskrbi od raznih plodova. I u Mekki faktički nema šta nema od plodova. Ali verujte, nismo ni mi mnogo daleko od toga. Nismo ni mi mnogo daleko od toga, posebno sad kako su otvorili neki veliki marketi, pa vidiš tamo, nekad se to znalo, 2-3 puta godišnje, znaš, jedeš to voće, sad jedeš to voće, znači tim sad je počelo, po cijelu godinu ima sve što ti treba. Sve što ti padne na pamet, uđeš velike markete i nađeš, ne, ima ovo sad. Otkud ovo sad? Ima, dovukli od nekud. E, kaže, Mekka je takva, uvijek je bilo svega od te Ibrahimove dove i dan danas u Mekki ima svega. Kraljevi smo. Znači, čovjek sam sebi zabranio meso, kaže, tu veliku blagodat tad koju je imao. Mi danas dođe vrijeme, neko izbjegava ovče meso. Osjeća mi se, ne mogu, brate. Ovo mi nešto malo žilavo, ovo mi malo prepečeno. Donesim, brate, neko drugo, malo nositi nije, ovo je mnogo krupno, ovo mi... Znači, a njima kad bi se meso pomenulo, to bi ti bila ta najveća blagodat, blagodat koja ima. Zato insan mora da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima, da bi mu Allah uvećavao blagodati. Za sekundu može ovo sve da se promijeni, za sekundu ovo sve može da se promijeni. Vidite kako nam prijete, pa nema zajtina, pa nema brašna, pa pominju ovo, pa verujte, za sekundu ovo sve može da se promijeni. Zato insan mora mnogo da zahvaljuje Allahu, jer to je blagodat Allahu, to ne može niko ti garantuje, niti mora ti garantuje predsjednik, niti će biti toga, niti može ti garantuje, ne znam ti, premijer, niti ne, to je Allahova blagodat. Ako nam Allah pošalje blagodat, imat ćemo. Ako nam Allah zaustavi blagodat, nećemo imati. E, to je ono što se te blagodati ne traže ni od predsjednika, ni od, ne znam ti, ministra financija, ni od ovoga, nego od gospodara, svi svjetova gospodaru, daj nam ono što nam je potrebno, sačuvaj nam je blagodat, itd. I kažu, oni su to uradili, vi ljudi, zabranili sebi te, faktički gledano, dunja lučke neke blagodati, otežali sebi. Došao Allahov poslanik Muhammed sa srem i kaže mu, Aiša, Allahov poslaniče, dođoše ljudi pa rekoše tako i tako, zabraniše sebi da jedu meso, zabraniše sebi da se sastaju sa ženama, ona jedan po cijelu noć da klanja, ona drugi hoće svaki dan da posti. Kaže Allahov poslanik Muhammed sa srem, vratite, nisu otišli daleko. Pazite koliko je bitno da se ljudima kaže da ljudi ne odu daleko, da ne promijene vjeru, da ne uvedu neke novotarije koje nisu od Allahove spontane vjere. Muhammed sa srem, šta? Želi da olakša ljudima, ne želi da oteža. Vraćajte i brzo, pa su i vratili. Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sa srem, šta je ljudima što su rekli to i to? Gdje je sredina u svemu tome? Zbog čega su ljudi rekli da neće to i to da rade? Pa kaže, za onoga što je rekao, reće po cijelu noć da klanja. Kaže, ja sam Allahov poslanik, Klanjam dio noći i spavam dio noći. Odnosno, koristim prvu trećinu noći normalno da se odmorim, a onda dolazi trenutak kad posljednju trećinu noći ustanem i klanjam. Kaže, ne možeš preko mene, ovo je sredina. Drugom kaže, koji je rekao da neće se ženi, kaže, ja sam Allahov poslanik, ženim se. Jer Allah je dao muško i žensko.
vodite računu, upozoravajte ljude, nije muško i muško, žensko i žensko, nego muško i žensko, a nikako drugačije. I sve što se proba drugačije, uništit će Allah SWT taj narod. Uništit će Allah SWT te, što kažu, ta pokoljenja, te generacije. Nego upozoravajte, pričajte otvoreno s djecom, pričajte otvoreno da mora tu da se vodi računa. Nemojte mušku djecu pretvarati u žensku. Nemojte žensku djecu terati da budu muško banjasa, što kažu, ili žensku da terate da budu žensko banjasa, ne znam kako se to kaže, i tako dalje. Nego neka svako zna ko je muško, ko je žensko. I učite, pričajte s djecom. Nije, zapamtite ovo, danas nije ništa više sramota da se priča s djecom. Danas više ništa nije sramota da se priča s djecom, mora, sve da im se priča. Nekad je bilo sramote, meni nikad roditelji nisu pomenuli ništa, ni ovo, ni ono, u životu nisam imao oko ti smernica da mi neko riješ pomene to. Većina nas, znači im danas moraš, danas mu je ponuđeno sve na svijetu da zaluta. Danas mu je igračka šarena, danas mu je, u smislu ne šarene boje, danas mu je, ne znam ti, jastuk i organ šaren, danas su mu čarapice šarene, danas su mu kapje šarene, danas su mu majice šarene, on je tamo, i on kad vidi, ne, jesu, ovo je ona boja, jer sam uvijek volio ono dugo, ono, ja ću tamo. I gotovo, babo mu nikad nije pomenuo ništa, majka mu nikad nije pomenula ništa, dijete ne zna, a tamo mu non stop to napucavo i samo to, to je ono što treba da uništi, to je to, uzmi, hajde. Ali opet će ljudi krenuti kojima Allah SWT ne da uputu. Čudan primjer, čudan primjer. Čovjek piše mu na cigarama, duhan ubija. Mislim, ne mora da se otme, ne mora da stane. I mnogo drugih stvari kad čovjek krene. Isto i ovo će biti put da ne možeš svakog da uputiš, da ne možeš svakog da vraćaš. Ali na nama je da mi pričamo i da upozoravamo i da vraćamo. I kaže Allahov poslanik Muhammed SAW, vraća svoj umet, vraćajte i da ne zalutuju. Pa onda vam je kaže, ja sam Allahov poslanik, klanjam, kao što rekao, dio noći, onda dio noći spavam. Ovo me drugom neće se ženi, kaže, ja sam Allahov poslanik, ženim se. Čak stoji da je Allahov poslanik rekao, najviše što volim na ovome dunjaluku, na ovome svijetu, jesu žene i mirisi. Kako to da pobrkaš sad sledbenik Muhammeda s.a.v. Da pobrkaš, da uništiš, da kreneš suprotno onome zašto je Muhammed rekao da mu je to nešto najdraže na ovome svijetu. A radost moja je u namazu. E to isto treba čovjek izradi samog sebe. Da ne bude ja samo volim žene i mirije se, a namaz mi ne pada na pamet. Poslanik rekao, voli žene i mirije, a da ja volim ovo što je prvo poslanik rekao. Ovo vamo treće što je glavna sreća i glavni užitak, a to ja ovo prvo odvajavala, praktikujem, nema šta. Jedi ti pite, kuranski ajat, ali ne preterujte. I onda dođe situacija, kaže, ne, ja praktikujem kuranski ajat, šta je, kaže, jedi ti pite. Dobro, ne preterujte. Vala, ja to tamo još nisam hafiz, samo nisam naučio do kraja. Ja ovo do kraja nisam naučio. To ne znam, znači, ne, polako. Znači, mora čovjek da upotpuni i namaz kad je u pitanju. Sad došlo ljudi, došlo mnogo ljudi, hoće da imaju po 2-3 žene, ništa od islama ne zna. A samo to čuo, to mu odgovara i on to praktikuje. A ovamo kad treba da padne Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu nema, kad treba da zikjat nema, kad treba da bavi hač nema, kad treba da... Sve drugo, ništa to nije bitno, ali ovo mu se svidilo i on to praktikuje. Također, kaže Allahov poslanik Muhammed sa svem zovoga, drugog ili trećeg koji je rekao da posti svaki dan, kaže Allahov poslanik, ja sam Allahov poslanik, imaju dani kad postim, imaju dani kad mrsim. Imaju dani kad postim, imaju dani kad ne postim. Kad kažemo kod nas da mrsim i to što tamo nam nije ta riječ naša, to je tamo neka druga riječ. Imaju dani kad ne postim. Jer kaže čovjek kad bi stalno posteo, oslabio bi sebe. Oslabio bi insan mnogo. I onda bi morao da ima pomoćnika da ga vodi do, ne znam ti, do posla, da mu kupi nešto mora neko, ne mora da mrdne, on iznemogao. To nije islam. To nije islam. I kaže Allahov poslanik, ovo što sam vam ja rekao, to je sredina. Ko skrene lijevo ili desno, taj ne pripada meni, nije moj istinski i pravi sljedbenik. Jevreji, kad je u pitanju ova sredina, jevreji imaju znanje, nemaju djela. Kršćani imaju djela, nemaju znanje. A muslimani imaju, inša Allah, i znanje i djela. Samo treba da praktikuju to. Oni znaju i imaju djela, samo treba da ustraju na tome. Pa zato smo opet umet sredine. Opet smo umet sredine. Mnogobrojni kuranski ajati gdje uzvišnji Allah SWT kaže kuntum hajra ummetin uhriđat lin nas. Vi ste najbolji narod koji se ikad pojavio. Taj umet sredine, taj umet pravednosti, taj umet šta radi taj umet. Pazite ovo sad. Kuntum hajra ummetin uhriđat lin nas. Te'murune bil ma'rufi wa tenhevna alil munkeri wa tu'minune billah. Vi ste najbolji narod koji se ikad pojavio. Šta radite? Naređujete na dobro, odvraćate zla i vjerujete u Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže
Omer radijallahu anhu, brate pažnje, kaže Omer, ovaj kuranski ajet podijeljen je faktički u dva dijela. Kažu kako dva dijela? Te'murune bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kaže neće im biti primljeno vjerovanje, znači naređujete na dobro, odvraćate zla i vjerujete u Allah i vjerujete, kaže to je podijeljen ovaj kuranski ajet, ali kaže neće biti primljen prvi dio dok ne bude i malo i drugog dijela, niti će biti primljen drugi dio dok ne bude i malo i prvog dijela. Oba dijela idu zajedno. Znači moraš i da vjeruješ i da naređuješ na dobro, odvraćaš zla, i moraš ako hoćeš da si znači kako treba, moraš i da odvraćaš od zla i da naređuješ dobro i da vjeruješ. Znači moraš to dvoje da povežeš, ne mora nikako. Neko kaže ja vjerujem, ali me ne interesuje šta se radi. A da to me ne interesuje, ko mi bila dobra deca, ko loše, ko mi žena radila ovo, ko ne bila, ko komšija radila ovo, ne, to mene ne interesuje, ja imam svoj put, bre, nemojte me zamarati s tim. Ja vjerujem u Allaha, polako. Kaže, neće ti biti primljeno vjerovanje dok ne upotpuniš ovaj dio prvi. A to je da naređuješ na dobro i da odvraćaš od zla. E sad ovdje oko naređivanja na dobro i odvraćanje zla, tu imaju pravila, ne može svako silu da upotrebi, ne može svako da dosadi ljudima, da non stop samo nešto vidi. Čim vidiš da tvoj savjet ili tvoj neki nastup odvraća ljude, rastjeruje ljude, povuci se polako. Nađi nekoga drugoga. Prisutili smo kod šejhova u Saudijskoj Arabiji, tamo smo završili fakultete, prisutuješ kod njega. On u njegovoj kući organizovao ders i neće da drži ders on, nego dovede druge ljude. Kaže da ne bi ja dosadio ljudima, da ne bi ja, nekava drugi nekim dođe, neko on dersi. Ovo uče nije od njega, mi ćemo dovede ovoga drugog. Ne bi Allah otvorio srce preko ovoga drugoga, nije znači moram ja, ne moram. Nego vidiš, tvoje ne prolazi, traži drugog, možda Allah otvori srce preko nekog drugog. Možda Allah spontana podari hajra nekome, drugome. Također kaže uzvišnji Allah spontana, in ekramekum indallahi atqakum, najbolji od vas muslimana je onaj koji se najviše boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se još pominje kao najbolji dio ta sredina, kažu salatul wusta, srednji namaz. Koji je srednji namaz? Razilaze islamski učenjaci. Većina islamski učenjaka kaže to je ikindija namaz. Pa ko propusti ikindiju namaz, propala su mu djela, subhanallah. A danas ljudi najviše propustu ikindiju namaz. Nekako ono na saba iskoprca, sad je do duše, sad je saba borba, džihad je sa saba. Saba je još teži, ali eto, to je nekad la saba bio lakši. I Kindija, kaže, zbog čega se nekad i Kindija propuštala? Zato što je bio čovjek na poslu, pa ne može da poveže. Ili bi došao nekad umoran s posla, pa zaspe, pa se odmori, pa onda propusti Kindiju. I kaže, propadnu mu djela. Ko propusti Kindiju, propala su mu djela. E sad kažem, navodno, lakši su, nema lakši, svi su teški namazi za one kojima još nije srce kako treba, koji se nisu ustabilili. A ko se ustabilio za njega je uvijek, ko Bog dinšala, lako i uvijek postoji borba gdje ne smije da se odustane. Također, kad je upitan Ebu Sufjan od strane Herakla, kad je upitan za Muhammeda sa svem, kakvog je porijekla kod vas, Muhammed, kakvog je porijekla Muhammed sa svem kod vas, on kaže, huwa wasatuna neseba, on je najsrednijeg porijekla od danas. Znači da kaže, on je centar toga dobrog porijekla. On je srž toga dobrog porijekla. Spominje, znači, wasat. Također, kad je Ebu Bekr, nakon preseljenja Allahov poslanika Muhammeda s.a.v., okupiše se ashabi, ko će da bude sad halifa novi, odnosno ko će da bude vođa muslimana, poslanik preselio. Ja sam rekao poslanik, kad je preselio Ebu Bekr. Kad je preselio poslanik, okupili su u jednoj bašti i sad razgovaraju koga će novog da postave za vođu. Ensarije hoće da postave njihovog čovjeka. Omer i Ebu Bekr čuli to, brzo zvoji neko, kaže, dođaše tu. Šta to smerate? Kaže, hoćemo mi da preuzmemo, da budemo mi vođe. Poslanik je preselio, mi smo sad većina, tako istine, Medina je znači naša, vi ste došli kao gosti i mi treba sad da budemo vođe, a vi ćete da budete naši, kaže, ono, ministri koji treba da idu tamo po drugim mjestima, da ima ministar za ovo, ali vođa mora da bude od nas. Kaže, Abu Bekr, ne tako mi Allah. Neće narod prihvatiti nikoga osim onoga koji bude iz čiste kurejšijske loze. A oni su srednji Arapi, odnosno centar najboljih Arapa. Spominje ponovo ova riječ, wasat. Wasat. Spominje, kaže, to je centar i srž Arapa. Neće narod prihvatiti nikog drugog. Kaže, pa ti to isto kao da navodiš na tvoju, ti si iz tog centra Arapa, ti si iz tog srža Arapa. Kaže, ne ja, evo Omer. Omer isto tu, iz tog porijekla, evo Omer će. Kaže, Omer, mazallah, da ja prihvatim, da budem ja vođa u narodu gdje živi Ebu Bekr, gdje živi Ebu Bekr, subhanallah, ti si vođa. I kaže, nakon toga je imenovan Ebu Bekr da bude
da bude vođa. Međutim, šta se dešava? Dešava se da ukazujemo na ovo koliko je bitna ova sredina. Pa spominje za Firdeus. Džennet, Firdeus se spominje, međutim, kaže, taj Firdeus to je sredina dženneta. To je sredina dženneta, najuzvišeniji dio dženneta, najljepši dio dženneta, iznad tog dijela dženneta, tu je Allahov spontara, arš. I to se spominje kao centar ili kao wasat. Zato kod Arapova riječ znači sredina i znači ono što je najbolje. Litekunu šuheda alen nas, da budete svjedoci ljudima. Allah je učinio da budete srednji, da budete najbolji, da budete pravedni, da bi bili svjedoci ljudima. Pazite, subhanallah, kakva teška situacija. Na sudnjem danu spominje se direktno za Nuh, ali islamu hadisu. Doći će Nuh, koji je pozivao ljude 950 godina, pa će biti upitan Nuh, alaihi salam. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَلَا نَسْأَلَنَّ الَّذِينَ اُرْسِلَ عَلَيْهِمْ وَلَا نَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Toga dana pitaćemo i ljudi, pitaćemo njihove poslanike. Šta se dogodilo među vama, ko je taj koji je odradio posao kako treba, ko nije odradio posao kako treba? فَلَنُقَصَنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمُ وَمَا كُنَّا غَيْبِينَ. Pa ćemo im sve razložiti podrobno, a mi nismo bili odsutni, kaže Allah. Allah zna. Šta se dogodilo? Znači im pita ljude, sledbenike Nuhovog naroda, je li vam dostavio Nuh? Kažu, nije nam dostavio ništa. Pazite, nije nam Nuh dostavio ništa 950 godina, a Allah u suri Nuh spominje da je Nuh govorio gospodaru, pozivao sam ih tajno i javno, pozivao sam i naglas i vikao sam gdje god sam stigao, ništa ostavio nisam, a da nisam pozvao taj narod. Kaže, nema situacije koja nije, ni za Muhammeda sa sveme spominje se u Kur'anu ovako da se borio, ko što se bori Nuh, u smislu da je u svakom trenutku pozivao. To je jedino Nuh tako opisan od poslanika. Nema, kaže, gospodaru, nisam ostavio grupu, nisam ostavio pojedinca, nisam ostavio dan, nisam ostavio noć, a da i nisam pozvao. A oni na sudnjem danu, kaže, gospodaru, nije nam ništa dostavio. Zbog čega ste obožavali kipove? Kaže, nije nam Nuh ništa pričao. Obožavali ste toliko? Jeste, kaže, ništa nam on nije rekao. Kaže, o Nuh, imaš li svjedoka? Pazite, Allah subhanahu wa ta'ala zna cijelu situaciju. Međutim, kaže, o Nuh, imaš li svjedoka za ovo? Kaže, gospodaru, imam ummet Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem. Imam ummet Muhammedov, toliko godina između nas i Nuh alejhi selam. Zar nije tuga i žalost i da se on vadi faktički Allahov poslanik preko ummeta Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem. Imam gospodaru ummet Muhammedov. Pa će uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala pitat ummet Muhammedov, jel vam dosta ili Nuh dostavio? Kaže, gospodaru dostavio je. Gospodaru dostavio, mi smo najmnogobrojni umet. I znači ne mora da nas nadglasa njegova skupina koja je u odnosu na nas šaka, neće biti ljudi u odnosu na ovo što ima Muhammedovog umeta. I kad Muhammedov umet posvjedoči, gospodaru dostavio je. Zbog čega će Muhammedov umet posvjedočiti? Pa mi vjerujemo ovo što nalazimo u suri Nuh, da je rekao gospodaru, sa svih strana sam prilazio, pozivao, vikao i jasno, i glasno, i javno, i tajno. Dovoljno je muslimanu, vjerniku, da evo pročita i kaže, gospodaru, istinu je rekao, nema sumnje. Mi ne sumnjamo u jedno oko, Allahov poslanik da nije ispunio svoju misiju kako treba. Pa će Nuh, alejhiselam, se obradovat za to što će mu ummet Muhammedov, sallallahu alejhi ve sellem, posvjedočiti. Pa što se navodi još za jednog od ashaba koji se zvao Huzejme. Allahov poslanik Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, trgovao je s jednim beduinom. I kaže, Allahov poslanik se dogovorio sa njim da kupi kamilu kod tog beduina. I faktički ta trgovina trebala da bude gotova, samo da se preda, da se uzme, da se sve to završi, primo predaje se izvrši. I kaže, ovaj beduin se pokajao, nekomu je dao više novca i on se pokajao. I kaže, nisim ja tebi, Muhammede, ništa prodao, nisim ja s tobom ništa pričao. Kaže, kako nisi? Jesi, dogovor je pao, mi smo dogovorili, sve je bilo jasno i glasno. Kaže, ne, nema od te priče ništa, nije to istina. Kaže, beduin, ima li neko tebi da ti svjedoči o Muhammede za ovo što pričaš? Kaže, lopnik, ima neko da je bio svjedok? Kaže, ovaj Huzejme ustaje. I kaže, Allahov poslaniče, ja svjedočim. Kaže, lopnik, ali ti Huzejme nisi bio prisutan. Allahov poslaniče, ja svjedočim da ti stiže objava od Allaha subhanahu i prihvatam sve to, a kamo li za jednu kamilu nebitnu da ti nekog prevariš? Ja svjedočim, Allahov poslaniče, da si ti na istini, a da je ovaj čovjek vamo prevario. Kaže Allahov poslanik od tog trenutka, neka ti Allah podari bereketa u tvom svjedočenju i kaže, on je bio dovoljan za dvojicu. Kad on posvjedoči, za dvojicu ljudi je bio dovoljan njegovo svjedočenje. Hoće da ukaže pravednost, čestina, zbog čega? Pa imam kuranski ajet da ti poslaniče, neće da se svađaš za kamile, ti si došao s nekom većom misijom, da ti s njima raspravljaš oko kamile, sve si im rekao, evo vam sve nosite što imam, ništa nisi ostavio za sebe, ništa nisi za sebe, da ti nekog sad prevariš za kamile, to trgovina, nisi je ne uzeo silom, nego trgovo,
pa to je nemoguće, pa to zdrav mozak prihvata, kaže, i tako završena misija, bilo su završena rasprava. E sad dolazi tužan dio ovog kuranskog ajeta. Da vi budete svjedoci ljudima, nama je to drago, mi ćemo biti svjedoci tamo na onom svijetu. Međutim, doće trenutak kad će Muhammed biti svjedok protiv nas u ovom istom kuranskom ajetu. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a Muhammed će biti, odnosno ti ćeš biti svjedok protiv njih. Zar to nije strašna i opasna stvar? Svjedok protiv njih, gospodaru, na mnogo mjesta, nekoliko mjesta spominje se da je poslanik pitao svoj umet, jesam li vam dostavio, kaže jesi, jesam li vam dostavio, jesi, jesam li vam dostavio, jesi, gospodaru, budi svjedok da si im dostavio, budi svjedok da si im dostavio. Na sudnjem danu neće biti, pa mi nismo Muhammede znali to da treba da se klanja svih 5 vakata, gospodare, sam dostavio, kaže jesi, umete sam dostavio, jesi, kaže, dostavio si, završeno. Gospodaru, pa vi tamo pili alkohol, nisu znali. Nema, nisu znali, znali su, Muhammed je dostavio jasno šta je istina, šta je neistina, šta je haram, šta je halal. U ovome našem umetu nema nejasni stvari. Nema da kažeš ti harami, da su nešto nejasni. Sve je pojašnjeno. Muhammed sa sveme je dostavio i kaže, bit će svedok protiv svoga umeta. E to će biti teška situacija, pa to nije obični svedok. To nije obični svedok. Nego Muhammed, ali islam, koji će svjedočiti protiv nas. Kaže Allahov poslanik Muhammed sa sveme, naredio, odnosno kad je ispričao ovu priču o Nuhu alejhi selam, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem proučio je ove kuranske ajete koje mi sad radimo ovdje. Kaže: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata li takunu shuhada'a 'alan-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida." I tako smo vas učinili srednjim umetom, da budete najbolji umet, da budete umet pravednosti, da bi bili svjedoci protiv ljudi, a da Muhammed bude sallallahu alejhi ve sellem svjedok protiv vas. Kaže jednom prilikom Allahov poslanik je rekao Abdullah ibn Mas'udu: "Uči nam Kur'an." Abdullah ibn Mas'ud mnogo imao lijep glas. Umiljat glas. I mnogo je lijepo kad neko ima tu blagodat da iskoristi za Kur'an. Danas šeitani prevare ljude pa misli za pesmom. Ne znam, Allah mu do, to je blagodat od Allah, Allah ti do, uči Kur'an, uživaj u tome. Ebu Musa el-Ešari kaže, učio je Kur'an do te mjere da spominje čak Allahov poslanik da su meleki slazili da slušaju njegovo učenje. Da su meleki, jednom prilikom kaže Allahov poslanik ga slušao, kaže on, o Allahov poslaniče, a još da sam znao da me slušaš, ja bi još ljepše učio, još bi više, bilo mu drago što je slušao Allahov poslanik Kur'an kako on uči. I kaže, kad ti Allah da tu blagodat, iskoristi je, uživaj, opusti ljude. Došlo vrijeme, nekad je mnogo bitno, nekad ljudi samo što čuju melodičan, lijep glas ili lijepo učenje Kur'ana, prihvataju islam, samo čuješ Kur'an, ništa drugo ne treba. Kad ti Allah dao tu blagodat glasa, iskoristio namo gdje je halal, nemoj je koristiti tamo gdje je haram. I kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Abdullah ibn Mas'udu, uči nam Kur'an. Pa je učio suru Nisa, dok nije stigao do ajeta, a kako će biti njihovo stanje kad budemo došli svakog umeta da svjedoči protiv svoga naroda i dođemo sa tobom, Muhammede, da svjedočiš protiv njih. Kaže, pa je Allahov poslanik rekao, hasbuk. Dosta je, pa sam pogledao, kaže, a njemu suze liju. Na njemu suze liju, kaže, teško je biti svedok protiv oni koje si pozivao, koje si voleo, koje sve si uložio u njih. Zamisli da neko pomisli da budem svedok protiv svoje djece, da budem svedok protiv svoje roditelja, da budem svedok protiv onija koje si voleo, što kažu, oči u glavu. I ti moraš protiv njih da svedočiš otvoreno. Mnogo teška situacija. Ali, eto, kažem ponovo, nemamo opravdanje i moramo se boriti da ispoštujemo ono što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tražio od nas. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا. I nismo učinili kiblu na koju si već do sad bio. Znači, kibla, ovo se priča sve da ko Palestina, muslimani su do sad rešali prema Palestini i sad ljudi su uzbudili, muslimanima naređeno se okrenuo prema Kabi, munafici počeli da pričaju određene stvari. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i mi nismo učinili tu kiblu tamo gdje ste do sad bio, nego da proverimo ljude samo kako će da se ponašaju. Kako će ljudi sad da se ponašaju? Mi smo sad prebacili na drugo mjesto da bude kibla. Ko će da prihvati, ko neće da prihvati? Ko će da kaže semi'na wa atana i da klimne glavom, čuli smo i pokoravamo se, a ko će da počne da komentariše i da, što kažu, sije fitnu. I da sije fitnu. Poznata priča, kad su se muslimani u sred namaza okrenuli, znači, mesdžid kibla, te imali smo spominjali prošli put, u Saudijskoj Arabiji, od stvari, odnosno u Medini, od stvari što se obilazi se mesdžid kibla, te mesdžid sa dvije kible. Kaže, ljudi su na ikindiji namazu počeli da klanjuju tamo, suprotno 100%. Mislim, došao je čovjek i rekao, vidio sam, bio sam kod poslanika, klanjali smo podne prema Kjabi, pa su ljudi u namazu se okrenuli, nisu prekidali namaz, nego u namazu se okrenuli i počeli da klanjuju prema Kjabi. Znači, ostavili Palestinu, ostavili Bejtul Maqdis. Zbog čega?
tad nije, kaže, postojavala laž među muslimanima. Tad kad ti rekne, sigurno je tako, nisi sumnjao u to. Danas sada dođe 20 ljudi, ti rekne, ti sumnjaš, beži, bre, lupa, neko će namjerno tera u cirkus, da neko snima, posle da pusti na internet, da ne smijava, da se okreće mu namaz. Beži, bre, pusti, to nema, ne veruješ nikome. Došlo vrijeme, nikom ne veruješ. U tom vremenu nije bilo, znači, ti stvari koje su se tako dešavale. U in kanet li kebiraten illa ala ledine hed Allah. A to je velika stvar. To je teška stvar. Nije jednostavno pala osim onima čija je srce Allah subhanahu ta'ala učvrstio i čija je srce Allah subhanahu ta'ala uputio u pravom smislu. Teška stvar bila. Velika fitna, odnosno veliko iskušenje je bilo ljudima. Sad klanjaš tamo, odjednom se prebacuješ ovamo. Međutim, ko se pokorio Muhammedu srcem kao Allahovom poslaniku, njemu to ništa nije bilo teško. Oma kana Allahu li yudi'a imanakum. Allah vam neće uništiti vaš iman. Allah vam neće ostaviti vaš iman. Obratite pažnju, što je, odnosno rečenici završavam. Oma kana Allahu li yudi'a imanakum. Ovo Allah neće, kaže sad ovdje, vaš iman učini da propadne. Kakav iman? Šta se radilo s imanom prema Bejtul Maqdisu? Kažu, u ovom ajetu iman je namaz. U ovom ajetu iman je namaz. Pa se zbog ovoga ajeta, mislim i mnogo drugih ajeta, smatra da su djela sastavni dio imana, jer je Allah namaz spomenuo kao iman. Da su djela sastavni dio imana. Imaju ljudi koji kažu, djela se ne računaju. Ako si vjernik u srcu, nemo nikada klanjaš, nemo nikada postiš, nemo nikad, ti si vjernik, ti si ko Bog da dženet lije. Međutim, druga skupina koja odgovara polako. Ako si pravi vjernik, moraš da imaš djela, mora ta djela da pokažu. Pa se sad, obični insan, imaš dijete. Jedno dijete malo viće, kako te hajem, babo, ti mi haj sine poslušaj me, haj ti do prodavnice. A da ja te hajem, ali ne mogu da te poslušam. Koga, bre, ne možeš, koga ti haješ, bre, pusti ti to, hajem, ne hajem. Ma, tebe nema ništa, gubi mi se s očiju, te ne vidim. Znači, čim neće te poslušati? Zamislite, Allah subhanahu wa ta'ala na stotine mjesta u Kur'anu kaže, i klanjajte, dajte zekijat. I on kaže, ne, imam iman ovdje, neću da klanjam, ne, ja sam dobar vjernik. Pa kakav si dobar vjernik, ne slušaš Allaha subhanahu wa ta'ala i ne slušaš gospodara koji ti sve ovo naređuje, imperativno. Znači, ovdje se spominje da je iman namaz. Druga stvar, kada spominje se da je iman vjerovanje, da je kibla prva bila ispravna. Da je kibla prva također bila ispravna, nije bilo greške, nego Allah je tamo naredio, onda je Allah naredio, vamo prihvatamo oba dvije Allahove subhanahu wa ta'ala naredbe, završena priča. Kaže, počeše ljudi nakon što se kibla preokrenula, znači spominjali se prošli put je bilo oko 16-17 mjeseci, okraćali se prema Palestini. Kaže, oni ljudi koji su u tom periodu preselili, šta je bilo sa njihovim namazom, pa počeše da govore, ovu, oni su propali. Znači, oni su kretali tamo, sad je kibla vamo, njihov namaz se ne važi. Pa čak, kaže, Jevreji namerno to potpalivali tu priču, kako su i muslimani propali, nemaju ništa od namaza, nemaju ništa, pa im Allah smatra objavljuje ovaj kuranski ajet i kaže, Allah neće uništiti njihove, odnosno, neće učiniti da propadnu njihovi namazi, ne, kod Allaha je to prihvatljivo i tu neće bit nikakve priče, niće iko može da kaže da je to prepalo, bit će to kod Allaha subhanahu wa ta'ala sve primljeno, jer Allah je i naredio tamo, obe stvari smo prihvatili i to je ono što je ispravno i što treba da se radi. I završava uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže, inna Allahe bin nasi la raufur rahim. A doista je Allah subhanahu wa ta'ala prema ljudima mnogo blag i milostiv. La raufur rahim, kaže, mnogo je Allah subhanahu wa ta'ala blag i milostiv prema ljudima. Ovo ra'fetun na arapskom jeziku znači najviša blagost koja može da bude. Najviša blagost koja može. Najviše, što kažu, sažaljenje koje može da bude, jeste ono koje je Allah upotrebio ovdje da sažaljeva se prema svojim robovima. Spominje se primjer da je Allahov poslanik Muhammed srem vidio u jednoj borbi kako je jedna žena tražila dijete koje je izgubila. Jer spominjali smo puno puta da su Arapi i Beduini znali da povedu i žene i djecu i sve u borbu protiv Muhammeda, da ne bi muškarci bežali nego tu im žene i djeca i kada bi bili čvršći ostali bi tu. I onda kaže neka žena je tražila, izgubila svoje dijete pa je tražila, kad je našla svoje dijete uzela ga i primakla ga svojim prsima i stegla ga što može. Kaže Allahov poslanik, zar vam je čudno što radi ova žena? Tako mi Allah, Allah je milostiviji, Allah je blaži, Allah je bolji prema svojim robovima nego što je ova žena prema svom djetetu. Jer ne može, ona ne može da ima ovu riječ rauf ili rafetun, kao što ima Allah spantara za sebe, što je upotrebio do te mjere da bude blag i do te mjere da bude milostiv. Pa ćemo, ko Bog da inšala, sljedeće sedmice nastaviti sljedeći kuranski ajat, jer i noć je bio samo jedan, da ne bismo mnogo odužili. Allah vas nagradio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.